U renoviranim prostorijama policijski službenici radiće efikasnije, organizovanije, profesionalnije i bit će dostupniji građanima. Nakon 2 mjeseca adaptacije, prostorije odseka za upravne poslove policijske uprave u Vranju, odsek je ponovo u zgradi policijske uprave u Vranju na adresi Kralja Aleksandra Karađorđević broj 4. Na ovoj adresi građani mogu svakog radnog dana od 7:30 do 20 časova da predaju zahteve za izdavanje ličnih karata, pasoša, saobraćajnih dozvola, vozačkih dozvola, izvrše predaju zahtev za prijavu prebivališta kao i poslove oružja. Što se tiče zakazanih termina, termini idu po zakazanom redosledu i tu nema dužih zadržavanja. Adaptacija prostorija nam znači, jer su stvoreni uslovi za efikasni rad zaposlenih kao i za građane, da mogu u što kraćem periodu da ostvare svoja prava pred odsekom za upravne poslove. Moram da napomenem da posle dužeg vremena ova prva ozbiljna adaptacija i renoviranje, i ja se ispred odseka za upravne poslove policijske uprave u Vranju zahvaljujem Ministarstvu unutrašnjih poslova što su nam omogućili i adaptirali naš prostor za rad. Adaptacija prostorija policijske uprave ima pozitivan uticaj kako na zaposlene, tako i na građane, što će između ostalog rezultirati njihovim međusobnim boljim odnosom.